Građani Doboja i Srebrenice voljom Centralne izborne komisije BiH ponovo će na izbore u nedelju 21. februara. Biraće gradonačelnika, to jeste načelnika, te odbornike u Skupštinu grada, odnosno opštine. Zvanični razlozi za ponavljanje su sumnje u potpise glasača i glasanje bez važećih dokumenata, a nezvanično se spekuliše o trgovini Srebrenica za Doboj između srpskih opozicija i bošnjačkih stranaka. Najava Bošnjaka da će bojkotovati izbore u Srebrenici neće poremetiti izborni proces, potvrdili su nam u CIK-u, ali otvara sumnju u krajnju namjeru bošnjačkih stranaka, čije su centrale u Sarajevu, koje nikad nisu odustale od izdvajanja Srebrenice iz ustavno-pravnog okvira Republike Srpske. Analiza Gvozdena Šarca. Još od 2016. kada je pred tadašnje lokalne izbore uvaženi poglavar islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Kavazović pozvao Bošnjake da ne dozvole da Vlah vlada u Srebrenici, nijedna poruka nije dobila toliki publicitet i približnu težinu kao poziv Bošnjacima da bojkotuju izbore u toj opštini po prvi put od rata. I donijeli konačnu odluku da zbog odluke Centralne izborne komisije nećemo učestvovati u narednim izborima. No, ne gledaju svi Bošnjaci u Srebrenici blagonaklono na potencijalni bojkot. Saznajemo da je među strankama, članicama inicijative Moja adresa Srebrenica otvoreni sukob, podjela na one koji su za i protiv. Pojedini su smogli snage da javno preko naše televizije pozovu sunarodnike da izađu na izbore i bez straha glasaju. Ja ovim putem pozivam sve Bošnjake da izađu na izbore. Ne mogu tri čovjeka odlučivati o Srebrenici. Znači, njihove političke karijere su završene i treba dođu mlade ljude koji će voditi i stranke i koji će upravljati ovim gradom Bošnjacima. Treba da glasamo, znači da se izbore ne bojkotuju. Zbog Bošnjaka, znači bošnjačko narodo, jer svakako u Srebrenici je Bošnjaka veoma malo i treba izaći, znači da podržimo bošnjački narod. Tu je moje mišljenje, kratko jasno. Dakle, ideja o svebošnjačkom bojkotu lokalnih izbora u Srebrenici u startu je upitna. Oni koji bojkotuju, ne želim da ih kritikujem, to je njihova politička odluka. Ja i ne želim ni da kažem ni da bojkotuju, ni da ne bojkotuju, ali ću reći samo da bitno će urušiti međunacionalne odnose koji su ovdje već na neki način bili postignuti. O tome nisu razmišljali, ali bilo bi red da razmišljaju. U koaliciji za Srebrenicu, koja okuplja političke partije sa srpskim predznakom, veoma su oprezni, sumnjaju u moguću podvalu političkih protivnika kako bi uspavali srpsko biračko tijelo na dan izbora. Nije se kao Srbi ili partije sa srpskim predznakom koje su okupljene oko načelnika uspavamo i da onda prateći izlaznost u nekom momentu oni pozovu svoje građane i da na takav način pokušaju napraviti neki rezultat u Srebrenici. Zaočekivati da jedan broj njihovih glasača izađu, da se ne slože sa ovom ishitrenom odlukom onih koji se ne mogu da pomire, da ne mogu zauzimati ključne pozicije zato što je njihov narod odustao od davanja povjerenja ovako kao što su im davali do sada. Među Bošnjacima u Srebrenici se opravdano postavlja pitanje ko će ih predstavljati u Skupštini opštine ako uspije bojkot. Da li je isto kada imaju 8-9 ili ostanu bez i jednog odbornika? Pitaju se hoće li biti prepušteni Mladenu Grujičiću. Grujičić pak pita zagovornike bojkota hoće li odustati od mandata koji su dobili na osnovu glasova poštom iz DKP-ova, mobilnih i COVID timova, te glasova u odsustvu. Sigurno se sprema nešto opet slično, neka podvala i na to smo spremni. Ja bih baš volio da posle izbora vidim da li će Ćamil Duraković povući svoj ili predati svoj mandat, obzirom da je on već osvojio mandat i daje sebi taj komfort sada da pravi neke nove performanse i cirkus od ovih izbora i od stanovnika Srebrenice. Naši kandidati su kazali da neće prihvatati mandate od tih glasova, dakle, i da probamo kako će nam biti kada su samo Srbi, iako su mi nadpolovična većina sa realnim životom u Srebrenici.
Tabaković je praktično otkrio stvarnu pozadinu bojkota. Nakon što se održe izbori, bošnjački odbornici neće preuzeti mandate. Načelnik opštine biće Srbin, Skupština Srpska, a onda će uslijediti medijska galama. Prizvaće visokog predstavnika od kojeg očekuju da nametne rukovodstvo u Srebrenici po sarajevskom ukusu. U Centralnoj izbornoj komisiji BiH ne žele da idu toliko unaprijed, da razmišljaju kakvi će biti postupci političkih subjekata kada dobiju mandate. Fokusirani su na izbore koje ni najavljeni bojkot neće spriječiti. Oni će se održati u nedjelju 21. veljače, to je definitivno. Može li se desiti da bude jedna nacionalna skupština u Srebrenici, što svakako ne bi bilo dobro? Pa u teoriji se i u praksi često takve stvari dešavaju. U Srebrenici to do sad nije bio slučaj, šta će biti to ne znam. Iz Centralne izborne komisije su najavili da će na svakom biračkom mjestu na kojima se ponavljaju izbori biti supervizor kako bi se, kako kaže Bakalar, predupredile nezakonitosti uočene na novembarskim izborima. Ti ljudi, dakle, to su ljudi iz Sarajeva, ako sam dobro shvatio, supervizori za te pojedine. To su ljudi koji ćemo mi obučiti u vlasti. Odlukom CIK-a zamijenjeni su svi članovi biračkih odbora na kojima će biti ponovljeni izbori i izabrani novi. A protiv smijenjenih članova biračkih odbora upućene su krivične prijave tužilaštvu BiH. Na ovim prošlim izborima sam bio predsjednik biračkog odbora u Skelanima. Navodno su utvrđene ti neke nepravilnosti, ja nikad nisam još ništa dobio da se kaže tu. Hasanovićeva izjava potvrđuje koliko su bili labavi argumenti Centralne izborne komisije da ponište izbore u Srebrenici. No pro bosanskoj koaliciji to nije bilo dovoljno. Traže da se ponište i glasovi pristigli poštom iz DKP-a, iz mobilnih i COVID timova, kao i glasovi u odsustvu, jer, kako kažu, Centralna izborna komisija nije na vrijeme poslala izborni materijal van BiH. Mi smo, ponavljam, u startu zakinuti za nekih 800 glasova. Razloga za ljutnju, i to opravdanu, imaju i u koaliciji za Srebrenicu koja okuplja srpske stranke, ali njihov apel da se omogući pravo glasa osobama koje su u redovnoj proceduri stekli BiH državljanstvo nakon zaključenja centralnog biračkog spiska 1. oktobra prošle godine u Centralnoj izbornoj komisiji su elegantno odbili. I pored toga nisu pozvali svoje birače na bojkot izbora u Srebrenici. Preko 400 Srba koji su imali validne dokumente, uskraćeno im biračko pravo bez obzira što su imali. To je prvi put napravljen presedan od strane CIK-a. Iako Alija Tabaković alibi za bojkot traži u navodnom minusu od 800 glasova koji su nedostatni da stigne Mladena Grujičića prema rezultatima sa novembarskih izbora, pravi razlog bojkota možda se krije u činjenici da je veliki broj Bošnjaka neposredno nakon izbora odjavio mjesto prebivališta u Srebrenici. Njih 240 od ukupno 1250 koji su se prošle godine do novembarskih izbora prijavili da žive u Srebrenici. Utvrđeno je da su lica koja su prijavljivala svoje prebivalište na području opštine Srebrenica najčešće dolazila iz opština Federacije Bosne i Hercegovine kao i iz Republike Srbije. Dakle, to su najčešće Sarajevo, Iliđa, Ilijaš, Tuzla, Živinice, Lukavac. Za razliku od Srebrenice, u Doboju neće biti bojkota, ali mala izlaznost kao posljedica zasićenosti birača je nešto s čime kalkulišu sve stranke. Izbori se ponavljaju na 89 od ukupno 108 birališta, što SNSD-ovom kandidatu za gradonačelnika Borisu Jereniću u startu daje prednost od najmanje 4000 glasova sa onih biračkih mjesta gdje nije poništeno glasanje. U nedjelju će biti jedni od specifičnih izbora gdje kompletna republička opozicija došla je da se bori protiv Borisa Jerinića koji je kandidat za gradonačelnika iz SNSD-a. Ja im poručujem da će izgubiti. Ubjedljiva pobjeda, preko 75-80% će biti u korist mene, to je sigurno. Osim Jerinićeve pobjede u SNSD-u očekuju i dominaciju u Skupštini grada, gdje su nakon novembarskih izbora imali 20 od 31 odbornika. Međutim, opozicione partije, osokoljene problematičnom odlukom CIK-a o poništavanju i ponavljanju lokalnih izbora, vjeruju da će na popravnom ispitu bolje proći. A uspjeh bi bio i kada bi SDS i PDP ušli u Skupštinu grada, gdje nisu imali nijednog odbornika poslije izbora u novembru. Akcije SDS-ovog Cvijana Filipovića na izbornom tržištu dodatno su pale kandidaturom
SP-ovog Srđana Todorovića. I jedan i drugi ubjeđuju Dobojlije da su jedini opozicioni protiv kandidati SNSD-ovom Borisu Jereniću. Samo sam ja opozicioni kandidat. Mene je malo iznenadilo da su naše građanstvo grada Doboja, da je počelo i bilo prihvatilo već da je gospodin Todorović kao opozicioni kandidat, međutim, to nije istina. Gospodin Todorović se nikad nije izjasnio da li je opozicioni kandidat, niti se izjasnio da li pripada poziciji. Spekuliše se da bi Todorović pred same izbore mogao da odustane od kandidature u korist Jerinića i nedavni razgovor lidera SNSD-a i SP-a u Doboju pojedini mediji tako su protumačili. Nezvanično saznajemo da se to neće desiti, što potvrđuje i sam Todorović, oštro kritikujući Obrena Petrovića i ljude oko njega koji više od 20 godina vladaju Dobojem, prvo kao SDS, a sada kao SNSD. Svi ostali koji glume opoziciju su u nekom periodu vremena davali podršku tom Obrenu Petroviću i ovoj vlasti i nosio odgovornost za stanje u kojem se grad Doboj nalazi. Jedina prava i iskrena opozicija i jedina prava promjena u Doboju može biti Socijalistička partija. Ulogu strastvenog opozicionara koji je koliko juče bio dio republičke vlasti i raspolagao javnim novcem u preduzeću Putevi Srpske, lider DNS-a demonstrirao je dolaskom u Doboju poput stranačkih zvaničnika SDS-a i PDP-a i otvorenom podršku SDS-ovom kandidatu Cvijanu Filipoviću. O Todoroviću nije trošio riječi. Očekujem da Dobojlije napokon skinu u jaram i oslobode se straha, izaberu gradonačelnika po mjeri svih njih i da slijede primjer Banja Luke i Bijeljine. Ja sam vidio da ovi ljudi koji dolaze u grad Doboj iz okolnih opština, iz predsjednici ovih političkih partija i SDS-a i DNS-a i PDP-a, u suštini donose građanima grada Doboja jednu, da kažem, svađu, zavadu. U nedjelju će oni biti svi tu, u ponedjeljak nigdje nikog nema. Ja sam neko koji je odrastao u ovom gradu i ko želi u ovom gradu najbolje i ko želi da ostane u ovom gradu, da živi u njemu. Reprizu dobojskih izbora prate žestoki verbalni udarci opozicije prema Jereniću i nosiocu liste za skupštinu grada Sanji Vulić, koja se u pojedinim medijima predstavlja kao vladar grada, a Jerenić njen potrčko. Izlače se račune iz restorana kao dokaz navodnog neracionalnog trošenja novca, a ignoriše činjenica da su prošle godine brojne delegacije, ruska, američka i delegacija Srbije, boravile u Doboju. Jerenića pride omalovažavaju, nazivajući ga raspopom. Da bi neko bio raspop, prvo mora biti pop. Ja nikad nisam bio pop, niti sam bio sveštenik. Na čast mi je što sam završio srednju školu i Duhovnu akademiju u San Petersburgu. Poništavanje izbora u Doboju i Srebrenici je dio većeg projekta i dila između federalnih, bošnjačkih i opozicionih partija i Srpske, koji je realizovan preko njihovih kadrova u CIK-u, kažu u SNSD-u. Ovo je nešto što je smišljeno u nekim kuhinjama i neko ko želi na ovome da gradi neke projekte, vjerovatno i za 22. godinu. Mogu im sada već poručiti, nećete gospoda u tome uspjeti i džaba kuvate. Na potezu su građani Doboja. Više od 50.000 ima pravo glasa da odluči kojim putem će da ide Doboj, koji je dio kičmenog stuba Republike Srpske. Strateški značaj Srebrenice nije ništa manji. Na biračkom spisku je više od 13.500 ljudi s pravom glasa. Vođeni matematičkom logikom, to znači da sa maloljetnicima u toj opštini živi blizu 20.000 ljudi, a u stvarnosti u tom gradu ne noći više od 5.000. Kako to prevazići, trebalo bi da bude ključno pitanje kako za Srbe, tako i za Bošnjake.